Varaždin as part of the Varaždin Climathon. My name is Hermes Arriaga. I'm one of the facilitators, and it's an incredible opportunity for the participants to hack the problems in climate change. Teško bilo očekivati da će ljudi htjeti petak naveče I subotu, cijeli dan do subotu naveče provesti radeći na inovacijama, na znanosti, na nekim novim rješenjima. Tako da je, već samo da su se tu našli, samo da su pričali uopće tome, već bi to bilo fantastično. A ova rješenja koja će tek nastati, to je još nešto fantastično. Ideja je da se postave kao nekakvi bazni centri, nekakve jedinice. Gdje bi ljudi znači, mogli odlagati, to jest odnositi svoje stare stvari što se tiče tekstila. Taj tekstil bi onda uporabili i oporabili i reciklirali. Potpuno smo održivi jer imamo vrtove, kompostanu, energetski smo održivi. Počeli su zajedno razmišljati o tome kako riješiti problem svoga grada koji ima veze s otpadom, a otpad ima veze s klimom. I mi zapravo tu hakiramo klimu. Zato se zovemo climathon. Climathon je zapravo jedan proces koji ne samo da njima daje priliku da počnu razmišljati o klimatskim promjenama I mogućim rješenjima, nego zapravo uče I vide koliko oni sami mogu biti agenti promjena I mijenjati stvari ne samo u području klimatskih promjena, nego mislim da ih ovakvi procesi ojačavaju I lijepo je vidjeti iskru u njihovim očima I nadamo se da će mijenjati svijet na bolje u čem god se naš. Naša ideja je ponovna upotreba tekstila u gradu Varaždinu. Sada ću da proglasim I pobjednika, čast, mada su me natjerali, to moram reći. Vaste Buk. Bravo za Varaždin I Climathon u Varaždinu. Bravo za geotehnički, tekstilno-tehnološki, sveučilište Sjever. Foj. Foj. I drago nam je što smo uspjeli sa ostalih 113 gradova stvariti takve ideje koje stvarno na kraju kraja pokreću svijet.